Brajan se sam otkrio. Evo kada je tačno ubio Anu Vološ. Da li je sve krva također umešana u ubistvo? Policija razotkrila dokaze. Brajan Vološ, kome je danas pročitana optužnica za brutalno ubistvo svoje supruge, Beograđanke Ane Vološ, koja se vodila kao nestala od 1. januara, danima pre zločina je planirao ubistvo, a o detaljima kako da je ubije pretraživao je na internetu. Tužioci su danas, podsjetimo, izneli mnoštvo dokaza protiv Brajana, uključujući i na desetine internet pretraga o ubistvu i rasparčavanju tela, ali i DNK tragove pronađene u kontejneru u blizini kuće njegove majke. Inače, da podsjetimo, Vološ je optužen da je suprugu Anu na smrt pretukao u podrumu njihove kuće u Cohasetu u Massachusettsu 1. januara u ranim jutarnjim satima. Tužioci tvrde da je narednih dana koristio tablet njihovog sina za Google izraze poput 10 načina da se raskomada telo ili da li soda bikarbona čini da telo dobro miriše. Također, Brajan je 3 dana pre nego što je Beograđanka nestala, tačnije 27. decembra, pretraživao koja je najbolja država za razvod za muškarca. Evo šta je sve Brajan Vološ pretraživao od 27. decembra, kada je verovatno i planirao krvavi i nezapamćen zločin supruge Ane. 27. decembra 2022. godine. Kako se najbrže razvesti? Koja je država najbolja da jedan muškarac pobegne? Međutim, prvog dana 2023. godine Brajan googla u veoma neobično vreme. U 4 sata i 55 minuta ujutru. To ukazuje da je zločin počinjen nešto ranije, odnosno da je Ana monstruozno ubijena oko 4 sata ujutru. 1. januara 2023. googlao je. U 4 i 55. Koliko će proći pre nego što telo počne da smrdi? U 4 i 58. Kako zaustaviti telo da se raspada? U 5 i 20. Kako vezati telo? U 5 i 47. 10 načina da se rešite mrtvog tela ako zaista treba. U 6 i 25. Koliko dugo treba da prođe da neko nestane, da bi ga nasledio? U 6 i 34. Možeš li da baciš delove tela? U 9 i 29. Šta radi formaldehid? Kiselina, a između ostalog, koristi se i kao sredstvo za dezinfekciju i kao konzervans u mrtvačnicama. U 9 i 34. Koliko traje DNK? U 9 i 59. Možemo li se identifikovati na delimičnim ostacima? U 11 i 34. Najbolji način da se rešite tela. U 11 i 34. Kako očistiti krv sa drvenog poda? U 11 i 56. Luminol za otkrivanje krvi. U 1.08. Šta se dešava kada stavite delove tela u amonijak? U 1.21. Da li je bolje baciti odeću sa mesta zločina ili je oprati? 2. januara 2023. U 12.45. Testera najbolji alat za komadanje. U 13.10. Da li možete biti optuženi za ubistvo bez tela? U 1.14. Možete li da identifikujete telo bez zuba? 3. januara 2023. godine. U 1.02. Šta se dešava sa dlakom na mrtvom telu? U 1.13. Koliko je stopa raspadanja tela pronađenog u plastičnoj kesi
u odnosu na površinu u šumi. U 1.20. Da li soda bikarbona može da učini da telo miriše dobro? Istražitelji su otkrili DNK i ubice i žrtve na krvavoj odeći, pronađenoj u kontejneru u blizini kuće Brianove majke, i to zajedno sa Hummel čizmama i Prada torbicom, za koju je rekao da je nosila kada je nestala. Brian je odmahnuo glavom na današnjem saslušanju, a kaucija mu je odbijena. Vratit će ga u sud 9. februara. Inspektori su u međuvremenu saopštili da je policija u kesama za đubre pronašla sekiru, žensku odeću, kao i sertifikat o COVID vakcinaciji na ime Ana Walsh, piše Insider News. Među dokazima su i Anin DNK, kao i Brianov pronađen na deponiji u blizini kuće njegove majke, kao i 10 torbi u kojima su bili predmeti sa krvlju. Njihov DNK pronađen je na krvlju umrljanoj odeći zajedno sa čizmama i torbicom. Walsh je optužen da je na smrt pretukao suprugu Anu u podrumu njihove kuće u Cohasset u Massachusettsu 1. januara u ranim jutarnjim satima, da je njeno telo zatim raskomadao i oslobodio ga se. Neke kese koje je Walsh bacio spaljene su pre nego što su pronađene, ali torbe na deponiji Peabody imale su testeru za nož, sekiru, umrljani tepih, odelo, rekla je tužiteljka. Brdo DNK tragova i dokaza pronađeno je u kontejneru u blizini kuće njegove majke. On je negirao krivicu. Da li je sve krva također umešana u ubistvo Ane? Na smetlištu su pronađene krvave krpe i tepih, te američka policija sumnja na najstrašniji scenario. Brian Walsh nalazi se u istražnom zatvoru, gde čeka epilog istrage.